Ministar unutrašnjih poslova Republike Srbije Aleksandar Vulin, koji je u zvaničnoj poseti Ujedinjenim Arapskim Emiratima, izjavio je da se odnosi Republike Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata posljednjih godina intenzivno razvijaju i na visokom su nivou, a snažan doprinos tome dali su dobri i prijateljski odnosi predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i prestolonaslednika Abu Dabija šejka Mohameda bin Zayed Al Nahjana. Ministar Vulin je istakao da je preduslov ekonomskog prosperiteta, a time i boljeg života građana, bezbednost, što je glavni i osnovni zadatak policije koja tu bezbednost mora stvoriti, osigurati i sačuvati. Ministar Vulin se domaćinu zahvalio na razumevanju stavova Republike Srbije po pitanju zahteva privremenih institucija samouprave u Prištini za članstvo u Interpolu, a Al Nahjan ministru policije na tome što je Srbija podržala izbor njihovog kandidata Ahmeda Nasera Al Reis za predsjednika Interpola. Srpski ministar policije je rekao da se saradnja policija Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata intenzivno razvija i da postoji prostor za njeno unapređenje, posebno u oblastima borbe protiv organizovanog i visokotehnološkog kriminala, ali i razvoja i upotrebe savremenih tehnologija. Naglasio je da je srpska policija pouzdan međunarodni partner u borbi protiv organizovanog kriminala i da je otvorena za jačanje saradnje u ovoj oblasti, kako kroz razmenu operativnih podataka, tako i kroz zajedničke obuke, posebno one koje se tiču pranja novca i visokotehnološkog kriminala, s posebnim akcentom na kriptovalute koje prate kriminalne grupe koje se bave trgovinom narkotika. Govoreći o nedavnim terorističkim napadima u Abu Dabiju i Dubaju, ministar je najoštrije osudio ove akte i naglasio da je Srbija spremna da pruži punu podršku Ujedinjenim Arapskim Emiratima u borbi protiv terorizma. Ministar Vulin zahvalio se ministru Saifu bin Zayedu Al Nahjanu na donaciji medicinske opreme, čija je vrednost nekoliko miliona evra tokom epidemije COVID-19.